U narednih mesec i po dana vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka u kasarni Vojvoda Živojin Mišić proći će osnovnu obuku i upoznati se sa rukovanjem ličnim naoružanjem, izvođenju osnovnih taktičkih radnji i unaprediti svoju fizičku sposobnost i izdržljivost. Ovaj praznik za našu jedinicu, jer danas još jedna generacija mladih vojnika na dobrom služenju vojnog roka dolazi u našu jedinicu. Očekujemo nekih 200 vojnika, momaka i devojaka, koji će u narednih mjeseci i pol dana biti u našem centru i obučavati se. To je period individualne osnovne obuke u kome vojnici nauče osnovne radnje i postupke vezane za vojsku i deo obuke iz taktičke obuke, topografije, strojeve obuke, pravila službe, pešadijskog oružja. To su neke osnovne stvari, baš kako i sam naziv kaže, individualna osnovna obuka. Na godišnjem nivou Srbija obučava oko 2400 vojnika u četiri klase, martovska, junska, septembarska i decembarska. Ovo je nama četvrti uput vojnika na dobrom služenju vojnog roka i prosjek je tu oko 200-200 nešto vojnika. Ukupno ceo sistem odbrane u toku godine prima, planirano je da obučava 2400 vojnika. To je u ovoj godini, prošle godine je bilo 1800 vojnika, znači trend je rasta broja vojnika koji su na obučavanju. Od tih 200 u ovoj generaciji nama dolazi 29 devojaka, kako je planirano, to je nekih 15% od ukupnog broja. Taj procenat ne zavisi, nije fiksan, nego zavisi od generacije, od toga koliko se momaka i devojaka prijavi za dobrovoljno služenje vojnog roka i oni koji prođu kriterijume savladaju, odnosno budu zdravstveno sposobni i mentalno sposobni i ne dolaze u vojsku. Tako da je broj relativan, znači može biti više i manje. Dobrovoljno služenje vojnog roka traje ukupno 3 mjeseca. Nakon uspješno izvedene osnovne obuke, vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka se upućuju na specijalističku obuku. Znači, naš sistem obuke je takav da vojnici u tih 3 mjeseca obuke, odnosno 4 mjeseca za specijalnosti u specijalnim jedinicama, mjesec i po dana u ovim centrima za individualnu osnovnu obuku, jedan od tih centara je ovdje u Valjevu, imamo još jedan u Somboru i to je prvi, treći u Leskovcu. Poslije tog obučavanja oni idu u centre za specijalističku obuku. Tamo se obučavaju za konkretne specijalnosti zašto ih njihovi regionalni centri regrutuju. To su vesti, artiljerije, inženjerije, oklopnih jedinica, telekomunikacije, informatika i tako dalje. Znači u tim centrima za specijalističku obuku se obučavaju za konkretnu specijalnost. Prema podacima Ministarstva odbrane na konkurs se javi 3 do 4 puta više kandidata nego što je potreban broj.